Poštovani gledaoci, dobar dan. Gledate Centralne vijesti Herceg televizije. Na početku izdvajamo teme dana. Budimir, ako bude potrebe, oduzimat ćemo dozvole za rad određenim fakultetima. Skoku za Herceg televiziju, fokus na kvalitetu uglja, radnoj snazi te remontu rudnika i termoelektrane Gacko. Milinković za Herceg televiziju, informacije u medijima nisu potekle iz mog kabineta. Đoković, radujem se dolasku u Banja Luku. Usaglasili smo se oko evropskog puta BiH uz želju da konstituisanjem savjeta ministara imamo jedno sasvim drugo okruženje, rekao je Milorad Dodik, predsjednik Republike Srpske, nakon sastanaka sa predsjedavajućem savjeta ministara Borjanom Krištom i zamjenikom predsjedavajućeg Doma naroda Parlamentarne skupštine BiH Draganom Čovićem. Ministar bezbjednosti BiH Nenad Nešić i ambasador Ruske federacije Igor Kalabuhov danas su u Sarajevu razgovarali o političkoj i bezbjednosnoj situaciji te saradnji. Tokom sastanka istaknuta je i važnost poštovanja Dejtonskog mirovnog sporazuma kao garanta bezbjednosti i stabilnosti u BiH. Poslanik SNSD-a u Narodnoj skupštini Republike Srpske Srđan Mazalice izjavio je da se ništa drugo nije ni očekivalo od bošnjačkog člana predsjedništva BiH Denisa Bećirovića, koji je Ustavnom sudu podnio zahtjev za ocjenu ustavnosti zakona o nepokretnoj imovini koja se koristi za funkcionisanje javne vlasti, jer je to nastavak ostvarivanja ratnih ciljeva Bošnjaka na razvlašćivanju Republike Srpske i onoga što je stečeno u Dejtonu. Delegacija Narodne skupštine Republike Srpske sa predsjednikom Skupštine Nenadom Stevandićem na čelu razgovarala je danas u Moskvi sa predsjednikom Državne dume Ruske federacije Vjačeslavom Viktorovićem Volodinom o odnosima Republike Srpske, Bosne i Hercegovine i Rusije. Saopšteno je iz Narodne skupštine Republike Srpske. Na sastanku sa gospodinom Volodinom pretresli smo dosadašnje projekte i saradnje između Republike Srpske i Ruske federacije, kao i Bosne i Hercegovine sa Rusijom. Konstatovali da nemamo spornih pitanja, ni međusobno loših tačaka, kako Bosna i Hercegovina, tako i Republika Srpska, koja već dugi niz godina ima odlične odnose sa Ruskom federacijom. Mi smo demonstrirali naše stavove vezane za mir i za skorošnji prekid svih neprijateljstava i nadamo se da će to uslijediti u narednom periodu. Također smo rekli da je Republika Srpska ostaje neutralna, ne priključuje se antiruskoj histeriji i osuđuje one koji nas predstavljaju kao neku rusku platformu, što Rusija od nas nikada nije tražila. Nadamo se da će naš stav o neutralnosti i o tome da ne smijemo da se miješamo u sukobe, pogotovo manje države i malobrojni narodi, dobiti svoju verifikaciju u budućnosti. Predsjednik SNSD-a Milorad Dodik naglasio je da ova politička partija i Demokratski savez imaju veoma dobru saradnju, te da je rezultat te saradnje usaglašeni stavovi kada se radi o ključnim nacionalnim pitanjima za Republiku Srpsku. Republička prosvjetna inspekcija u skladu sa svojim nadležnostima u ovom trenutku nema elemenata za postupanje povodom akcije Klaster koju provodi SIPA, jer je riječ o istražnim radnjama koje su u toku i za koje su nadležni drugi organi, rečeno je za nezavisne novine iz Inspektorata Republike Srpske. Ministar za naučno-tehnološki razvoj, visoko obrazovanje i informacijono društvo Republike Srpske Željko Budimir rekao je da su zatražili od Inspektorata Srpske da postupa kako bi se izvršila provjera i preduzele zakonske mjere nakon policijske akcije sprovedene u dijelu visokoškolskih ustanova. Ministarstvo za naučno-tehnološki razvoj, visoko obrazovanje i informacijono društvo je na osnovu neformalnih saznanja zatražilo već od Agencije za istrage i zaštitu, odnosno SIPE, podatke na osnovu istražnih radnji koje su preuzete prema određenim visokoškolskim ustanovama. Također smo zatražili od Republičkog inspektorata da preduzme određene radnje prema ovim institucijama koje se pominju kako bismo izvršili provjeru o čemu se radi tu i da se preuzmu sve zakonski potrebne mjere, pa ako je potrebno oduzimanje i dozvole za rad iz određenih visokoškolskih ustanova. Također ono što je u resoru ministarstva od Agencije za istrage i zaštitu, odnosno od Agencije za visoko obrazovanje, smo tražili da za određene institucije gdje je proces reakreditacije u toku da privremeno zaustavimo proces reakreditacije kako bi mogli da nakon okončanja i ovoga krivičnog postupka i ovih istražnih radnji koje su započeti, vidimo da li te ustanove ispunjavaju uslove za rad.
Veterani Garde Panteri su sa današnjeg protesta ispred gradske uprave poručili gradonačelniku Bijeljine Ljubiši Petroviću da se ne poigrava sa boračkom populacijom i da mu neće proći odluka da spomen područje gardišta pretvori u konjušnicu. Istakao je da je gradonačelnik Bijeljine odbio da produži ugovor o gazdovanju objektom ratne komande Pantera na Bijeljinskom hipodromu. Patrijarh Srpski Porfir je razgovarao je sa Miloradom Arlovom, predsjednikom odbora Republike Srpske za pomoć Srbima na Kosovu i Metohiji. Arlov je patrijarhu prenio svoje iskustva stečena na osnovu dugogodišnjeg humanitarnog rada na Kosovu i Metohiji, te iznio i neke ideje koje bi pomogle Srbima u ovoj južnoj srpskoj pokrajini. Nekako sam mu ukratko ispričao rad odbora svih ovih 15 godina i mogu reći da je oduševljen tim i pohvalio je to koliko je to važno za srpski narod na Kosovu i Metohiji, taj vid pažnje i dolaska djece, izgradnja centra i svih tih godina odlaska na Kosovu i Metohiju, što znači i moralnu i materijalnu pomoć srpskom narodu i njegovom opstanku na Kosovu i Metohiji. Od prelaska na euro 1. januara ove godine u Hrvatskoj je zaplijenjena značajna količina lažnih novčanica, a bilo je i pokušaja plaćanja takozvanim filmskim novčanicama, izjavio je za Hrvatski RTL danas policijski službenik za odnose s javnošću policijske uprave Brodsko-Posavske Tomislav Kovačević, piše Tanjuga, prenosi Glas Srpske. Zimska oluja pogodila je Sjedinjene Američke Države, izlažući milione ljudi snažnim vjetrovima i snježnim padavinama. Gotovo 200.000 stanovnika Kalifornije ostalo je bez struje, piše Daily Mail. Na sjednici nadzornog odbora zavisnog preduzeća Rudnik i termoelektrane Gacko, Maksim Skoko imenovan je za vršioca dužnosti direktora ovog preduzeća. Skoko je za Herceg televiziju istakao da je neophodno vrijeme da se sagledaju svi detalji u firmi, a da je fokus na snabdjevanju ugljem, radnoj snazi te remontu rudnika i termoelektrane Gacko. To je najbitnije, elektrana radi. Suočit ćemo se sa dosta stvari koja treba rješavati ili nastaviti rješavati, prije svega snabdijevanje ugljem i u smislu količine i u smislu kvaliteta, pitanje radne snage gdje imamo dovoljan broj izvršilaca, ali nemamo određene struke u potrebnom broju, pitanja koja se odnose na remont i dalje pogonsko stanje termoelektrane i niz drugih tema, da ih ne otvorim sad u ovom razgovoru sve. Znači, jedno kompleksno pitanje daljih aktivnosti koje treba sagledati detaljno pa da bi mogli da pričamo o detaljima. Nakon što su se pojavile informacije u medijima da je Gatački SNSD u rasulu te da je načelnik opštine Gacko Ognjen Milinković pred ostavkom, pitali smo Milinkovića koliko su informacije u medijima istinite. U medijima se navodi da je Gatački SNSD izgubio vlast u rudniku i termoelektrani Gacko prvi put nakon mnogo godina, te je i to između ostalog razlog za, kako se navodi, moguću ostavku i rasulo SNSD-a u Gacku. Da je juče bio sastanak i skupštinske većine i kolegijom skupštine, naravno skupštinske većine usaglašeni stavio oko budžeta, nikakve nije bilo riječi niti sastanka SNSD-a niti da gubim podršku, to sam saznao od medija. Znate da je odbor podnio ostavku, tako da čekamo formiranje novog odbora. Niti je iz mog kabineta, niti od mene lično poteklo, niti mi čekamo formiranje novog odbora, tako da ćemo za sada, skupština je planirana za, ako Bog da, sljedeći petak, treći, stavovi su usaglašeni, jučer smo imali taj sastanak, tako da natpisi su ti takvi kako su. U gradskoj upravi Trebinje danas je 38 brucoša potpisalo ugovore o stipendiranju. Gradonačelnik Trebinje Mirko Ćurić istakao je da je ovo program koji po prvi put realizuju, te dodao da je ukupna vrijednost projekta oko 60.000 maraka. Brucoši su ovom prilikom naglasili da im ova stipendija mnogo znači, te da im daje vjetar u leđa za dalje školovanje. Gradonačelnik Trebinja Mirko Ćurić potpisao je ugovore o stipendiranju sa 38 studenata koji su najbolje rangirani na prijemnim ispitima na visokoškolskim ustanovama na području grada Trebinja, a uslov je i da upišu drugi semestar prve godine fakulteta. Studenti koji su dobili stipendije istakli su da su pozitivno iznenađeni ovim postupkom gradske uprave jer je ovo po prvi put da se stipendiraju brucoši. Trebinje je u ovome, da kažemo,
primjeru pozitivna izuzetak i Brutiš ima 10 stipendije, tako da sam na neki način pozitivno iznenađen. Odlučila sam se da upišem ovde fakultet, čisto da se oprobam, jer grad Trebinje postaje turistički centar i odlučila sam se na to da se oprobam u tom domenu. Nisam očekivao ovu stipendiju i pozitivno sam iznenađen. Naravno da će mi značiti, ne meni samo, nego i mojoj porodici. Prije svega želim da se zahvalim gradu Trebinju i gradskoj upravi što su omogućili nama studentima same stipendije, jer smatram da su od jako velikog značaja za sami tog daljeg studiranja i nadam se da ćemo opravdati povjerenje kako gradske uprave i grada Trebinja, tako i samih profesora na fakultetu. Gradonačelnik Trebinja Mirko Ćurić naglasio je da su se odlučili na ovaj korak kako bi podržali sve one koji žele da upišu fakultet na području grada Trebinja, te da ih motivišu da posle fakulteta ostanu u Trebinju i Republici Srpskoj. Stipendija je 150 konvertibilnih maraka mjesečno, 10 mjeseci. Ovo je projekat vrijedan otprilike oko nekih 60.000 konvertibilnih maraka. Ono što je naš cilj, da svi ovi studenti završe fakultet koji su upisali i da ostaju na područjima, naravno, kako Trebinja, prije svega što je naša najveća želja, ali ako ne u Trebinju, onda u Republici Srpskoj. S tim što smo ograničili za poljoprivredu sve do jedan student, pošto je prvi put fakultet ovdje u Trebinju od ove školske godine, nije bilo ograničenja, svi koji su upisali su dobili stipendiju, a na ostalim smjerovima smo ograničili broj ljudi do 6. Znači, a to se bodovalo shodno ocjenama iz srednje škole. Iz gradske uprave Trebinje su poručili da će nastaviti da podržavaju studente kroz program redovne stipendije, kao i kroz program ekskurzije za najbolje studente. Radnici Bileškog komunalnog preduzeća Komus najavili su danas nakon sastanka sa načelnikom opštine Veselinom Vujovićem da će nastaviti sa štrajkom sve dok im ne budu isplaćene 2 od 6 zaostalih plata, kao i da će tražiti povećanje cijena svojih usluga. U nastavku slijede ostale vijesti iz naše regije. Skupština grada Trebinja dala je saglasnost na odluku o novoj cijeni vode, odvodnje i prečišćavanja otpadnih voda kojom će cijena vode za fizička lica biti uvećana za 23%. Stara cijena je bila 78 feninga, nova cijena je 96. Cijena vode za pravna lica, česme i fontane ostaje ista, istakao je Miodrag Batinić, direktor Trebinskog vodovoda. On je dodao da će grad Sunca posebno biti kategorisan u ovoj godini sa cijenom vode 25% nižom u odnosu na druga pravna lica. Odlukom će poskupjeti i usluge kanalizacije, 10 feninga po kubiku za fizička lica, 5 feninga za pravna lica, 4 feninga za fontane. Trebinje je tokom sretenjskih praznika posjetilo oko 3.500 turista, procjena je gradske turističke organizacije u kojoj su izuzetno zadovoljni odzivom turista iz Srbije, ali i generalnom posjetom tokom kampanje Sretenje u Trebinju, vaš praznik, naš grad, izjavio je za Srnu stručni saradnik Žarko Vico. Vico je rekao da je riječ o aktivnostima koja je pozitivno ocjenjena od nosioca turističke ponude Trebinja, ali i šire stručne turističke javnosti, od koje su dobili pohvale za realizaciju kampanje. Opština Foča objavila je javni konkurs za dodjelu jednokratne pomoći za financiranje troškova jedne procedure vantjelesne oplodnje. Pravo na dodjelu novčane pomoći mogu ostvariti porodice koje nemaju pravo na proceduru asistirane reprodukcije na teret sredstava obaveznog zdravstvenog osiguranja u iznosu do 5.000 maraka, navodi se u javnom konkursu. Uslovi konkurisanja su da porodica ima prijavljeno prebivalište na području opštine Foča, te da joj je u vezi sa planiranjem porodice priznato pravo na 3 procedure asistirane reprodukcije na teret Fonda zdravstvenog osiguranja Republike Srpske, a da nisu uspjele. Rok za podnošenje zahtjeva je 15 dana od dana objavljivanja. Centar za pružanje besplatne pravne pomoći iz Trebinja sutra će pružati besplatnu pravnu pomoć građanima sa područja Osnovnog suda u Foči. Besplatna pravna pomoć pružat će se u periodu od 11 do 12 časova u prostorijama Skupštine opštine Foča. Zainteresovani su dužni da za sobom ponesu dokumentaciju u vezi sa predmetom o kojem se žele savjetovati. Svečano proglašenje najboljih sportista opštine Gacko za 2022. godinu biće upriličeno u četvrtak 23. februara u sali parohijskog doma sa početkom u 12 časova. Pozivaju se svi nominovani sportisti kao i rukovodstva sportskih klubova da prisustvuju uručenju nagrada.
U Kulturnom centru Trebinje večeras će biti održana tradicionalna manifestacija Izbor najboljeg sportiste grada Trebinja za 2022. godinu. Organizatori su grad Trebinje, javna ustanova Trebinje Sport i Glas Trebinja. Početak je u 19 časova. Na Akademiji likovnih umjetnosti u Trebinju počela je prijava za besplatnu pripremu za prijemni ispit. Dekan ovoga fakulteta Veselin Brković istakao je da će časovi biti organizovani u drugoj polovini maja mjeseca ove godine. Na našem sajtu koji je zainteresovan ALUTB ima informacije za besplatnu pripremnu nastavu ko želi da polaže prijemni na Akademiju u Trebinju. Moram da kažem da već smo primili određeni broj poziva. To će biti organizovano u drugoj polovini maja i mi stojimo na raspolaganju. Kogod je zainteresovan za neke iscrpne, temeljne, detaljne informacije, ja mu stojim na raspolaganju da slobodno dođe i lično ću ga upoznati i provesti kroz čitavu akademiju, dati informaciju na licu mjesta, sve što je potrebno. Uvijek govorim, danas je sve moguće provjeriti, vrlo lako je sve provjerljivo i na tome treba insistirati, zaista. Jer ponekad se u javnom prostoru olako daju neke ocjene bez prethodne provjere. A sve je lako provjeriti. Sve je lako provjeriti. Ja kad kažem da je Akademija u Trebinju jedna od najboljih akademija ovog tipa u regionu, to je na osnovu činjenica koje svako iz svoje kuće uz pomoć samo telefona jednim klikom, ako je na mreži, može da provjeri na osnovu čega ovo tvrdi. Tokom proteklog vikenda u Trebinju je održan 20. Međunarodni judo kup Trebinje 2023. i 13. Memorijal Miloš Mrdić i prvenstvo Republike Srpske za seniore i paletarce. Judisti Leotara bili su domaćini ova dva takmičenja i ostvarili odlične rezultate. Trener judo kluba Leotar Aranđel Petrović istakao je da ih već za vikend očekuju takmičenja u Bihaću i Herceg Novom. Judo klub Leotar je bio domaćin dva turnira koji su uspješno organizovani, osvojili smo ogromni broj medalja, zadovoljni smo sa postignutim rezultatima. U subotu je bio održavan memorialni turnir 13. po redu Miloš Mrdić, na kome je nastupilo oko 470 takmičara. Judisti Leotara su osvojili 26 medalja, u ukupnom plasmanu smo proglašeni za najbolju ekipu, dok je naš takmičar Ivan Marinović, on osvojio i otvojio pehar i srce šampiona kao najbolji takmičar turnira. U nedjelju je znači bilo organizovano prvenstvo Republike Srpske za seniore i poletarce. U seniorskoj konkurenciji u ukupnom plasmanu judisti Leotara su zauzeli treće mjesto, dok su poletarci u ukupnom plasmanu podnijeli pehar za drugu najbolju ekipu. Za seniore zlatne medalje osvojili su Božidar Vučurević do 90 kg, Mitar Mrdić do 100 kg i Maljević Vidak do 90 kg. U poletarcima najbolje su se istakli Božidar Kisić, Viktor Bjelogorlić zlatna medalja, Božidar Kisić srebrna medalja, Kristijan Delić srebrna medalja također i Filip Ateljević koji je zauzeo peto mjesto. I skoro svakog vikenda nastupamo na dva takmičenja. Prethodnog vikenda smo bili u Banja Luci i u Dubrovniku gdje smo također napravili zapažene rezultate. Već preko sutra jedna ekipa putuje u Bihać na prvenstvo Bosne i Hercegovine za kadete i mlađe pionire, dok će na Mimozi u Herceg Novom nastupiti druga ekipa iz Leotara i nadamo se najboljim rezultatima. U nastavku slijedi vremenska prognoza. Pretežno sunčano i toplo, potom na sjeverozapadu postepeno na oblačenje koje će poslije podne zahvatiti istočne, a uveče i južne predjele. Vjetar slabiji i promjenjiv, maksimalna temperatura vazduha od 12 do 18 u višim predjelima od 8 stepeni Celzijusovih. Ujutru umjereno do pretežno oblačno uz sunčane periode, poslije podne oblačno uz slabu prolaznu kišu koja se premješta od jugozapada ka istoku. Padavine će biti češće u južnim predjelima, vjetar slabiji i promjenjiv, minimalna temperatura vazduha od 3 do 8 u višim predjelima od 0, maksimalna od 12 do 16 u višim predjelima od 8 stepeni Celzijusovih. Vijesti su završene, doviđenja i prijatan ostatak dana.